Uživo Nermin Nikšić, predsjednik SDP-a, lider osmorke, možda šestorke, sigurno trojke. Dobro večer. Dobro večer, mama i gledacima na Face televiziji. Da li vas je strah ovih otvorenih prijetnji, da ga tako nazovem, SDA sistema? Sad bi ja onako patriotski trebao da odgovorim. Ja sam svoj život poklonio državi Bosni i Hercegovini, borim se za pravednu državu. Nije me strah toga. Ne, dakle, smatram da sve neke strahove koje sam imao, sam vjerovatno u svom životu potrošio u periodu od rata na ovamo, u ratu samom. Dva puta je pogađala granata u stanove u kojima je bila supruga sa moje dvije bebe. Hvala Bogu, nikad ništa nikom nije bilo. Nikad nisam ni pomislio da se može nešto meni desiti. Svaki put sam razmišljao o tome šta se može njima i šta se dešava s njima. Dakle, ja smatram da Bosancima i Hercegovcima više straha ne treba nikakvog, ne treba niko ničim prijetiti. Ovdje je pitanje vrijednosti za koje se svako od nas zalaže. Gradimo li demokratske principe, gradimo li demokratsku državu u kojoj su izbori za to da bi građani rekli svoj stav, da bi parlamentarna demokratska većina kao svugdje u svijetu pravila vlast, ili su izbori da bi bili izbori, a da bi uvijek bili isti na vlasti zato što su zaposjeli resurse, zato što su zaposlili javne kompanije, zato što su zaposlili mogućnost da kroz javne budžete i sredstva pokupuju medija što može kupovati da bi se kreirala atmosfera kakva se kreira u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini. Jesu to termini, malo sam ja tražio, googlao, prisjećao se, ne sjećam se ja da je neka stranka nakon izbora u bilo kojem procesu formiranja vlasti takve riječi upotrebljavala. To su potpuno direktne prijetnje. I one su, kako bih rekao, optužujući pa vas. Osmorka će biti kriva zato što će nastupiti anarhija. SDA će na svaki mogući način braniti svoje pravo da formira vlast, demonstracije na ulicama, podešavanje pobuna naroda i tako dalje. To je potpuno, stvarno se to ne zabrinjava. Pa naravno da zabrinjava, ponavljam, zbog atmosfere koja se pravi. Ali, evo da govorim, ko sprečava SDA da formira vlast? Pa vi nećete s njima. Dakle, neće niko s njima da napravi vlast. I sad, dakle, neko je kriv što neće da se s njima pravi vlast. Da sad ne tražimo primjere iz drugih zemalja gdje ljudi koji su izabrani za članove predsjedništva daju mandat onima koji su u parlamentu osigurali većinu bez obzira što nisu njihove političke partije. SDA dosta aktivnija o tom objašnjavanju narodu šta se dešava. Oni su izborni pobjednici, dvije tačke, dva osnovca, dva upravljača, dva džojstika na kojima drže, kako bih rekao, javno mnjenje. To je, oni su pobjednici kao stranka na izborima i imaju većinu u klubu Bošnjaka. Jedno ponavljanje svega toga izaziva kod ljudi malo ono, okrni se stav, pa kaže, pa sačka, pa ja to regularno je to. Nemamo mi baš u toj demokratiji ni nekih iskustava. I kažem, prvi put se dešava. Ali, rječnik me zanima. Rječnik. Rječnik je... Čuo sam vaše centralno pitanje i u vašem uvodu gdje ste prozvali šutnju stranaca, šutnju međunarodne zajednice. U stvari, ovdje je šutnja još jedne instance koja je u stvari zadužena za rješavanje tih stvari. Šutnja pravosudnih institucija i policijskih institucija u Bosni i Hercegovini, što pokazuje zaista da mi imamo jedan sistem koji zavređuje zaista korijente promjene. Šta bi... Pa dakle, u svakoj normalnoj zemlji bi reagovali nekakvo tužilaštvo, reagovala neka policija, upozorila da se ne može na taj način uznemiravati javnost, stvarati nered, prijetiti građanima. Jeste li razmišljali da bi trebalo da ih prijavite? Jer ta vaša nacionalna navoda odbrana je onako kao, pa eto, i vi šutite. Pa ne šutimo, mi radimo svoj posao kao što i oni rade u svom dijelu. Dakle, mi ćemo vjerovatno u sljedećoj sedmici imati konstituisano vijeće ministara kad je u pitanju vlast na državnom nivou, krenuti implementaciju tih izbora. Malo će sporije biti u federaciji, paralelno s tim radimo na kantonalnim nivoima, u kantonalnim skupštinama i s kantonalnim vladama. Vjerovatno će malo sporije biti oko konstituisanja federalne vlade, ali iskreno nadam se da će i to u nekom doglednom periodu biti riješeno. Ne tražim nikakav
alibi zato što, kako kažete, šutio, nego jednostavno smatram da nije vrijeme u ovom periodu da sad mi odgovaramo nekim sličnim vatrenim izjavama i odgovorima, nego upravo da ukazujemo na ono što je demokratski standard svugdje u svijetu. Niko ne osporava da je SDA dobila najveći broj glasova, da ima najveći broj mandata, kao što ne mogu oni osporiti da ne mogu osigurati većinu jer niko neće s njima da dijeli vlast. Zašto je to tako? Možemo sad lamentirati, hiljadu razloga tražiti. I mi i oni drugi, svak može da kaže koji su razlozi, zašto to neće, ali je to također fakat i činjenica. Kao što je činjenica i ovo da postoji parlamentarna većina na svim nivoima koja želi da preuzme odgovornost za stanje u Bosni i Hercegovini. Jeste li gledali Izetbegovića sinoć na FTV-u? Nisu. Ja jesam čuo sam. Ja mislim nakon decenija da sam, kako Face, radim, gledam Face naravno, da bi se opustio, gledam Barcelonu, da igraju filmove, dokumentarno, uglavnom Netflix mi je otkrića nekako i to, kada gledam uopšte tako. Uglavnom je to preko interneta, sve što želim da saznam i tako. I sinoć sam gledao, suprug mi je objasnila da to, ta emisija ne traje dugo, 20 minuta, da toliko po temperaturom mogu valjda da izdržim. I onda sam ovako, dobro skoncentrisan sam bio i gledao jedan potpuno prazan intervju Bakira Izetbegovića u kojem u stvari on govori samo o prijetnjama. Isključivo govori o prijetnjama. I jedno, da li je to vaše zapažanje, a to je prelagano se odriče državne vlasti. Mu je kao to, pa eto, kao tu SDA i nema neke šanse, pa okej. Ali mu je federalna presudna i neće odustati od nje i borit će se po svaku cijenu i smatra da će to bez nikakvih problema formirati tu vlast. Kako procenjujete to da mu federalna tokom nije bitna, eto, nema. Državna. A da mu je federalna entitetska, da mu je presudna. Pa prirodno je to. Prirodno je to. Ja mogu da razumijem njihovo ponašanje, naravno ne mogu da ga opravdam. Previše je resursa s kojima raspolažu oni bez kojih će ostati u ovom periodu koji je pred nama formiranjem neke druge federalne vlasti koja će naravno i tražiti i ispitati i ono što se dešavalo u ovom periodu ispred nas. Evo jedan najbanalniji, jedan mali primjer. Svi znamo da su na volšeban način oni došli do te većine od 13 delegata u klubu Bošnjaka u federalnom parlamentu. I kako postaje izvjesno da će se ipak promijeniti vlast, sve više isplivavaju na površinu i podaci neki o tome šta se dešavalo, kako se dešavalo, cifre se spominju, ali recimo spominje se činjenica da je jedan od tih koji je promijenio preko noći svoje političko ubjeđenje, da mu je kćerka se zaposlila u obavještajnoj sigurnosnoj agenciji. Naravno da će se to provjeriti, da se vidi i naravno ako je to tačno da treba tražiti zato odgovornost onih koji su uradili. Prirodno je da se SDA plaši tih procesa. Prirodno je da se plaši i nepoznatog, jer njima je nepoznato da idu u opoziciju. Oni nisu baš navikli da budu opozicija, šta će se dešavati, a pogotovo šta će se dešavati u ovom dijelu o kome govorimo kad se mora tražiti i ispitati odgovornost onih koji su radili nešto nezakonito u ovom periodu. Ne mislite da je to jedna i politička zamka u smislu, eto, ne možemo ništa na državnom nivou pa se povlačimo, sve državne probleme ostavljaju vama, a ono što ide gdje je budžet, gdje je to 7 milijardi maraka. Ali iz te perspektive gdje im je federalna neupitna vas okrivljuju, jer ostajete u državnu, formirate državnu, a to je i da vas to boli. Da ste izdajnici, da ste babini sine u smislu Fikra Tablića babe, da prodajete državu, da već nude dokaze unaprijed da ste već uradili nešto na tom planu, da ste Dodiku i Čoviću dali sve, da ćete im dati sve i da ponavljanjem te mantre, znate da to malo efekta ima. Naravno da ima efekta, osjeća se to. Ja bih recimo volio i ne znam šta da kako da objasnim tu svoju želju. Zaista bih volio da sjedemo, evo možemo vi i ja, vi pitajte, ja ću odgovarati, ali volio bih da sjedem s njima
kao političkim protivnicima da stavimo na sto te sporazume i da počnemo da pričamo o tome ko je izdajnik, šta je izdaja i šta smo izdali. Šta stoji u tom sporazumu? Koja riječ ili rečenica je na štetu Bosne i Hercegovine? Šta je to što izdaja Bosne i Hercegovine? Ja, na primjer, za razliku od njih, mislim da izdaja Bosne i Hercegovine kad ovu zemlju dovedemo da smo prvi po korupciji i kriminalu i korupciji. Da smo drugi u svijetu po broju dijaspore u odnosu na broj stanovnika. Da su nam oružane snage na 135. mjestu po vojnoj moći, a pričamo o tome i o nekoj izdaji. Da pričamo o tome da smo prema zadnjem izvještaju uglednog ekonomista kad su pitanje demokratski standardi i demokratija dostigli historijsko dno gdje smo ocijenjeni kao hibridna nedemokratska država. Ja mislim da je to izdaja, najveća izdaja ove zemlje. Najveća izdaja ove zemlje je kad govorimo o bruto društvenom proizvodu po glavi stanovnika prema kome Svjetska banka kaže da u Bosni i Hercegovini je po glavi stanovnika bruto društveni proizvod duplo manji od najlošije zemlje u Europskoj uniji, od Rumunije. U Rumuniji je to 14.800 nešto, 858 čini mi se dolara, a u Bosni i Hercegovini 7.100 i nešto. Ja mislim da je to izdaja zemlje. Šta je to u našem sporazumu što smo mi izdali? To što mislimo mi, ja na primjer mislim da to što mi sjedimo u Sarajevu i smatramo da ova zemlja treba biti ovakva, čak i ako smo u pravu, neće promijeniti stanje u ovoj zemlji ako ne razgovaramo sa političkim subjektima iz Republike Srpske koji su vlast u Republike Srpskoj. Nije će promijeniti, to oni imaju svoje, mi mislimo da smo pravi, šta čekat ćemo 100 godina, kad će se nešto promijeniti. Znate da se Dodik neće promijeniti? Pa, dakle, imamo li pravo? Ajde evo sad malo da i o tome. Ja ne želim da lamentiram na tim hoće li se promijeniti ili se neće promijeniti. Dakle, preko noći se sigurno neće promijeniti. Neće sigurno odjednom postati najveći bosansko-hercegovački patriota. Neće postati ni bosansko-hercegovački patriota, a ne najveći. Dakle, da budemo jasni, to je prirodno. Šta očekuje da se promijeni? Ali je, recimo, pokazao spremnost da razgovara. Pokazao spremnost da da šansu ovoj zemlji. Da vas podsjetim, Senade. U Briselu smo imali priliku da razgovaramo cijeli dan. Trebalo je da potpišemo dokument koji bi omogućio Bosni i Hercegovini kandidatski status, što smo kasnije i dobili. Ili da ne potpišemo dokument, vrlo jasno stavljeno pred nas, i onda, nakon toga, zaboravite na kandidatski status. Kompletna opozicija iz Republike Srpske i Dodik su protiv. I u večernjim satima, da kao u redu, evo ja ću potpisati da dam šansu. Jel mislite da bi opozicija potpisala da je on protiv? I opozicija je protiv i ne potpisuje. On potpisuje. Mi se vratimo ovamo i ovdje napravimo od sebe heroje. Dakle, ljudi izađu i kažu, ponizili smo Dodika, natjerali smo, on je pristao, on je priznao. Naravno, on se zove pres konferenciju, tamo kaže ništa, ništa nema, ništa je on. Pa šta je nama cilj? Je li nam cilj da dogovaramo, da probamo promijeniti? Ja ne znam hoćemo li promijeniti, ja ne znam hoće li se on promijeniti. Ali ja smatram da nemamo pravo da ubijemo šansu da probamo da se promijenimo. To što vam zamjerio je jedno što je Miletić Zlatko pokazao ovdje u studiju, a to je ugovor. Prvo pitanje, a koliko ste vragevi uopšte potpisivali te programske ugovore i to od koje ništa nije bilo? Pa kada je SDA potpisala neku programsku deklaraciju sa HDZ-om i sa SNSD-om, mnogo se to govore, podijeli pozicije i to je već tako više od 3 decenije u ovoj državi. Ali ipak kada ste pisali, sve što ste vi ubacili, Miletić je to pokazao, Dodik je hladno izbacio. A to nije tačno. A to nije uopšte tačno. Šta je tačno? Pa naravno da nije tačno. Šta je tačno? Pa tačno je da smo sjedli i dogovarali. 1000 stvari ispalo koje su jedni napisali, kao što je ispalo nije stvari. Dakle, nema nikakvog spora. Pa to je javno rečeno i na preskonferenciji. Osmorka, umalo rekao SDP i HDZ, Osmorka i HDZ su za to da idemo u članstvo u NATO. I mi smo to stavili kad je u pitanju sporazum HDZ-a i Osmorke. Kao što nije, pa šta sad pravimo se budale, SNSD, i ne samo SNSD, nijedna politička partija iz Republike Srpske, ni opoziciona, ne želi da se ide u NATO, oni želi da se prati Republika Srpska. Mi nismo pristali da se stavi saradnja sa NATO, što su napravili SDA
IDF kad su dogovarali sa SNSD-om. Pa su ono što je u zakonu odbrani stajalo da Bosna i Hercegovina želi da bude članica NATO-a i komisiju za članstvo u NATO-u pretvorili komisiju za saradnju sa NATO-om. Pa rekli da taj dokument i saradnje ne podrazumijeva članstvo u NATO-u. Pa gospodin Izetbegović izašao pa rekao naravno da nećemo u NATO ako to neće Republika Srpska. I to je, mislim, to je ispravna izjava, ispravno rečeno. Pa Republika Srpska je dio Bosne i Hercegovine. Kako ćemo ući u NATO ako bez jednog dijela Bosne i Hercegovine? Naravno da mora cijela Bosna i Hercegovina ući u NATO. O čemu se radi? Dakle, mi nećemo da napišemo saradnju jer bi nas tek onda napravili, kažemo, nastavak međunarodnih integrativnih procesa. Pri tome stoji da radimo na članstvo Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Šta je to drugi međunarodni integrativni proces nego NATO? I naravno, a što da radimo? Zamjena formulacija, mislim. Pa dobro, mogu smo i do danas da čekamo i da kažemo SNSD neće da potpiše da idemo u NATO, mi hoćemo da idemo u NATO i niti smo u članstvo. Pa jesmo mi nešto napravili na tom putu. Izađe američki ambasador. I kaže, ništa, sporazum ne smeta, ništa nastavku saradnje NATO-a Bosne i Hercegovine, čak naprotiv to stvara pretpostavke da se nastavi dalje. Radim da izađe SDA i kaže, vidi, oni su prodali put u NATO. Tamanko da smo mi postali članica NATO-a, pa mi sad odustali od toga. Znate da je prošle sedmice Željko Komšić ovdje rekao, a odmah nakon te njegove izjave je to ušlo malo vokabular politički, tog SDA kruga, tako da kažem, gorjelo je 2014. godine kada je Nikšić vodio federalnu vladu, misleći tada je zapaljene su kantonalne vlade u Tuzli, u Sarajevu, Čenice i predsjedništvo BiH. Gorjelo je. Ima je to ušlo u vokabular, a gorjeće opet to zbog Nikšića i tako dalje. Znate ko je prvi spomenuo to? Ko? Rejsulem. U svom odgovoru na jedno od mojih gostovanja prethodnih... A jeste, kada ste ovdje bili gost, onda je Rejs reagovao. Šta je rekao? Pa rekao je, trebalo bi da znaš nešto, da su bili protesti, da je gorilo i ovo. Naravno da znam. Naravno i da znam da je upravo uvaženi Rejs zvao tada i zamolio me da ne popustim, da će Bošnjaci ostati bez institucije ukoliko se povuče mi ovo. Rekao to dva, tri puta prilikom naših posjeta Rijasetu pred brojnim svjedocima govorio o tome. Nakon toga to je spomenuo Željko Komšić, posle toga ovi jurišnici SDA. Kad bi bio maliciozan, ja bi sad rekao da, gorila je kantonalna vlada u Tuzli, u Tuzlanskom kantonu u kome je bio SDP. Gorila kantonalna vlada u Sarajevu koja je bila SDA, ne SDP, i gorilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Kad bi dalje bio maliciozan, rekao bi možda zato što se tad pričalo da imao prstiju i SDA u tim protestima i u tome, pa su zaobišli federalnu vladu u kojoj su sjedili i kadrovi iz SDA. Pa nije samo Nermin Nikšić, SDP sjedio u toj vladi, sjedio i SDA. U toj vladi. Da podsjetimo... Zaboravljaju ste vi bili u koaliciji. Da podsjetimo da prije toga je ta zgrada federalna gorila, ali kad nije bio SDP u vlasti, nego u vrijeme vlade, rahmetli Mustafe Mujezinovića. Dakle, to se sve zaboravlja. Niko ne priča o tom. A bili ste u koaliciji s SDA 2014. 10. do 14. Kada je bila vatra, vi ste bili u koaliciji. Tako je. Naravno, priča se o SDP-u i o meni ne priča se o SDA-u, koja je bezvišna. Dobro da to spinuju, oni to tako bi malo računaju na zaboravna. Pa sljedeći spin je kako nije tačno ovo, kad ja pozivam se na to da sam 2014. na glavnom odboru SDP-a izdejstvovao, iako je tad jedan značajan broj ljudi iz SDP-a bio protiv, da SDP svojim potpisima deblokira formiranje federalne vlasti. Federalne vlasti, da podsjetimo i to, Senade, koji su tad činili SDA, Demokratska fronta i HDZ. Oni su činili, mi smo deblokirali. Sada se pojavljuju spinovi, pa šta oni pričaju, imali su šest... Oni čak ne znaju da nije tad bilo 23 delegata. Ja razumijem da se ti ljudi koji se oglašavaju, da njima to napišu u službi, tamo njih samo potpišu i redu.
ali bi bar mogli da ne vrijeđaju inteligenciju građana. 17 delegata je tad bilo u klubovima naroda, klub delegata iz reda srpskog naroda nije popunjen i bio popunjen, nije bilo izabrano dovoljno delegata i SDP je bila jedina politička partija koja je imala 6 delegata i koja je mogla sama predložiti pod predsjednika federacije. Pošto niko drugi nije mogao nakupiti 6 da se dogovore ko će, falila su im 2 potpisa i mi smo im dali potpise da bi kandidovali potpredsjednika federacije iz Demokratske fronte koji je i danas... Neće to početi, ne shvata da treba da vrati tu uslugu. To je završena priča, neće, u redu, oni su se potpisali sa SDA, predložili su...